Srbija je juče od Evropske komisije dobila do sada najpozitivniji izveštaj o napretku u reformama i evropskim integracijama. Komesar za proširenje, Štefan Fila, koji potpisuje izveštaj Evropske komisije, demantuje tvrdnje da je reč o nagradi za kooperativnost u normalizaciji odnosa sa Kosovom, već ukazuje da je reč o široj slici prilika i ostvarenja na strani Srbije. Iz Brisela izveštava Elvir Bucalo. Srbija. Iako je normalizacija odnosa s Kosovom igrala presudnu ulogu u ministarskoj odluci juna ove godine da se sa Srbijom započnu pregovori o prijemu, tako objavljeni izveštaj Evropske komisije nije samo eho toga, ni uspjeha na tom polju postignutog aprilskim potpisom dvojice premijera. Riječ je prije svega o uvjerljivim ozbiljnim koracima koji su preduzeti po pitanju ispunjavanja reformi i kriterija za evropsko članstvo. Zatim, naravno, napredak u normalizaciji odnosa s Prištinom. Tu je zatim činjenica koja se veoma cijeni, a to je sve konstruktivnija uloga Srbije u regionu. Ako ovome dodate i dobar početak skrininga, imate sve elemente za pozitivnu ocjenu. Sa druge strane, komesar Füle priznaje da se ovih dana razgovara o različitim modalitetima gradnje normalizacije odnosa s Kosovom u konstrukciji budućih pregovora sa Srbijom. Čini se da će tako, zajedno sa poglavljima koja bi, nadati se sredinom naredne godine, već mogla biti otvorena, ona o vladavini prava, biti na stolu i poglavlje 35, koje se isključivo bavi normalizacijom odnosa. Opcija koju za sada zastupaju Njemačka i Italija je da odnosi Beograda i Prištine budu na stolu tokom cijelog trajanja pregovora o prijemu Srbije. I to bi im, pojašnjava se, dalo sigurnost da Beograd, a ni Priština, neće u jednom trenutku normalizaciju međusobnih odnosa maknuti u drugi plan svojih agendi. Kada su u pitanju preporuke izvještaja, ona se odnose uglavnom na nastavak reformi, dok su kritike upućene pod stavkom zaštite ljudskih prava, čime je označen stav Brisela prema još jednoj otkazanoj paradi ponosa. Mislim da je to bila propuštena šansa, jer kada gledamo u vaše rezultate, vidim veoma dobru antidiskriminacijsku strategiju. Vidim da je i mržnja našla svoje mjesto u krivičnom zakoniku. Vidim da i ombudsman radi veoma aktivno. Jedino ne vidim uslove pod kojima bi parada ponosa bila održana. Zato pripreme za narednu paradu ponosa treba započeti odmah, da to ne bi bila još jedna propuštena šansa. Sa svoje strane, Evropljani ne žele da propuste šansu. Izvještaj komisije nosi preporuku Evropskom savjetu za prvu međuvladinu konferenciju sa Srbijom najkasnije januara naredne godine, dok evropski parlamentarci, među kojima je izvjestilac za Srbiju Jelko Kacin, poručuju Briselu da se napori Srbije, posebno u slučaju uspješno provedenih izbora na Kosovu 3. novembra, moraju nagraditi početkom pregovora još u decembru ove godine. Rani početak pregovora zagovara i šef delegacije za jugoistočnu Evropu Eduard Kukan, uvjeren da će to stimulisati evropsku agendu u cijelom regionu. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.